direktor festivala mediteranskog filma Split i kino Mediteran. Moja karijera je zapravo počela iz hobija. Ja nemam formalnu edukaciju u smislu kulturnog menadžmenta, filma ili režije ili produkcije. S ovim poslom sam se zapravo počeo baviti honorarno iz nekog hobija, iz neke ljubavi, a onda je s godinama i s vremenom taj hobi prerastao u ozbiljan posao. Znači, prelazak zapravo od toga gdje je meni rad na filmskim festivalima i u kino prikazivaštvu nekakav honorarni posao i hobi i volontiranje, pa do momenta dok nije postao ozbiljan posao, prošlo je sigurno jedno 5-6 godina, sad sve skupa već 16 godina radim svoje vlastite projekte, a prije toga je bilo sigurno jedno 5-6, možda i 7 godina honorarnih poslova, volontiranja i sudjelovanja u raznim kulturnim projektima i manifestacijama kao nekakav vanjski suradnik. Najveći izazovi na putu u ovome poslu su mi zapravo bili kad sam krenio u vlastite projekte i činjenica kako da od jedne male priče razvijem nešto puno veće, kompleksnije i zapravo jedan veliki kulturni proizvod kao što su danas Festival mediteranskog filma Split i Kino Mediteran. Pa ono što je specifičnost kod mog posla je zapravo što je on dosta sezonalni, tako da i moj tipični dan ovisi o tome da li je lito ili zima, ali generalno uvijek se nekako sastoji od toga da ujutro kreneš nekakvim mailovima, poslovima koji su vezani uz financije i organizaciju, a onda kako dan odmiče postoji više prostora za kreativne stvari u poslu, kao što su nekakvi kreativni sastanci, dogovori, planovi, a u konačnici onda sastoji se od puno gledanja filmova, s obzirom da mi je jedan od glavnih opisa poslova zapravo selekcija filmova, kako za festival, tako i za sama kina čije programe radi. Perspektive za mlade u sektoru definitivno postoje. Vidljivo je to zbog toga što rad u kulturnom sektoru i nekako u kulturnom menadžmentu općenito ovisi zapravo jako puno o velikom nizu honorarnih suradnika. I kao što je bio i moj primjer, gdje sam na neki način ispeka zanat, nazovimo to tako, radeći na drugim projektima, uvijek postoje prilike da se mladi ljudi priključe manifestacijama, festivalima, kinima primjerice i da zapravo kroz nekakav honorarni angažman i volontiranje u početku zapravo dođu i do posla. Primjer konkretno je u mojoj udruzi gdje nas je danas 8 zaposlenih, svi koji su zaposleni danas u udruzi su zapravo na našim projektima počeli ili kao volonteri ili kao vanjski suradnici. Najveći savjet koji imam kad odlučite raditi u ovoj branši je zapravo biti nekako uporan. Ne treba odustajati na nekim prvim preprekama i dan danas, nakon što ovaj posao radim 20 godina, postoje neka situacije, natječaj i projekti koji jednostavno ne prolaze negdje i ne treba odustajati zapravo u takvim stvarima. Drugi savjet je koji vrlo često zapravo dobivam pitanje kako publika prepoznaje projekte. Ja bih rekao da publika prvo ne treba nikad podcjenjivati, znači publika osjeća energiju samih organizatora i mislim da kad se radi u projektu iskreno i sa nekakvim entuzijazmom, da se to itekako osjeti prema vani i to je onda nešto što i publika za koju to zapravo radite prepoznaje.